ulici. Ono, ko mi skoči. Evo, vajda će krvi doći. Stefane, drugi, evo. Dok ova prilike snima to, će mi je dobro gledati. Sjedi snima. Čekaj, prvo perce snima. Dobre, uči, uči. Thank you.
ti snima, rekao šta će, rekao šta snima. Thank you.
neke druge častine. Thank you.
Thank you.
se ja i ti treniramo sad. Ko se potpisao? Ko se potpisao? Draj. Sine, dobio potpis od Draj kad treniraš. Sutra u ramcu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja, to...